Četvrti i najveći do sada organizovan poslovni forum okuplja 230 učesnika iz 35 država sa 4 kontinenta i iz 69 regija. Tokom trajanja naredne 3 nedelje biće organizovano 202 B2B sastanka. Mislim da je to potvrda i za to da smo odabrali pravu temu, odnosno prave teme. To je tema vezana za IT sektor, za kreativnu industriju, za poljoprivredu, prerađivačku industriju i metalski klaster. Cilj ovoga foruma je svakako povezivanje naših privrednika, uključivanje naših kompanija u međunarodnu, međuregionalnu podelu rada. U ovoj teškoj situaciji mi omogućavamo našim kompanijama da zbog nemogućnosti ili tako putovanja omogućavamo da se uvežu, da se umreže i da normalno ono u interesu njihovom da postižu rezultate. Vučurević kaže da je za prvih 9 meseci ove godine spoljnotrgovinski promet Vojvodine viši za 30% u odnosu na prošlu, a 23% u odnosu na 2019. godinu, koja je do tada bila jedna od rekordnih što se tiče izvoza. Stranih investicija ne manjka, dok od domaće kompanije ima dosta prostora za njihov rast, kaže direktor Razvojne agencije Vojvodine. Ono što je na nama kao na Razvojnoj agenciji i na svim ovim institucijama koje su danas ovde, a to je da domaćim kompanijama omogućimo da dođu do tog razvoja, to je pronalaženjem novih tržišta, to je pronalaženjem partnera na postojećim tržištima i to je promocijom njihovih proizvoda i njihovih kompanija. Na forumu je prisutan i pokrajinski sekretarijat za regionalni razvoj, koji ove godine investirao 300 miliona dinara za podršku privrednom razvoju, dok za sledeću najavljuju 660 miliona dinara investicija.